ovde slavimo Dane ribnika danas zato što mnogo ljudi iz Republike Srpske žive upravo ovde. Recite nam koliko takvih gradova imamo ovde u Srbiji i koliko je značajno da eto, održavamo odnose sa bratskim opštinama? Pa možemo da kažemo da živimo u jednom periodu istorijskom u kojem praktično među nama ne postoje nikakve granice. Dakle, mi zajednički proživljavamo, možemo reći, istorijske trenutke tolikog jednog stepena bratimljenja i druženja da evo vidite, svakog meseca imamo neku manifestaciju, svakog meseca ide neka pomoć iz Republike Srbije ili iz autonomne pokrajine Vojvodine takođe pod jednom zajedničkom političkom organizacijom, pod jednom zajedničkom političkom platformom u kojoj mi možemo da konstatujemo da Republika Srpska i Srbija i narod koji živi s jedne i s druge strane Drine imaju danas, kada pogledamo kroz istoriju, najveći stepen zajedničkog bratimljenja. I možemo reći da su to neki srećni trenuci, zaista mnogo puta su istorijske okolnosti bile užasno teške, ali evo možemo svi konstatovati zajedno da je danas situacija takva da su veze Republike Srbije i Republike Srpske zaista na jednom maksimumu i da naš narod proživljava zaista srećne trenutke zajedničkog bitisanja. Danas se proslavljaju dani opštine Ribnik ovde u opštini Temerin. Kako je došlo do saradnje i kako je uopšte došlo do bratimljenja ovde opštine i zašto? Pa kao što je i svima poznato, u našoj opštini ima jako veliki broj ljudi koji vode poreklo sa teritorije opštine Ribnik. Ideja se rodila pre nekoliko godina i mi smo 2017. godine i ozvaničili tu saradnju potpisivanjem sporazuma o saradnji u opštini Ribnik koji je bio u devetom mesecu 2017. godine na Malu Gospojinu. Pre svega ovo je za nas veoma značajan dan zato što u našoj opštini, kao što sam i rekao, veoma veliki broj ljudi koji vode poreklo sa tog prostora ovde i živi. Ljudi koji vode poreklo sa tog prostora su u mnogo čemu i zadužili ovu opštinu, veoma su uspešni privrednici, ostvarili su se u brojnim oblastima društvenog života i tim više nama je značajno da negujemo odnose i sa jednom opštinom iz Republike Srpske. Mislim da je jako važno da i narod u Republici Srpskoj shvata da ima našu podršku, da može da se osloni na nas, ali je isto tako i bitno da mi ovde znamo da preko Drine imamo naše sugrađane i za mene, ja verujem, i za sve nas, kao što je Beograd glavni grad, isto tako i Banja Luka. Za početak da nam kažete kada i kako je počela saradnja opštine Ribnik i opštine Temerin. Pa već dugi niz godina, odnosno 2017. godine, opština Ribnik i opština Temerin su postale bratimljenske opštine odlukama skupštine opštine Temerin, skupštine opštine Ribnik. I evo svih ovih godina se ideja zajedništva, ideja druženja između dve opštine je bila i ovih dana je kulminirala danima Ribnika ovde, dane opštine Ribnik u Temerinu, gdje smo mi predstavili u nekoliko dana etno, turističku i gastroporodnu opštine Ribnik i predstavili gdje je to Ribnik nakon ovih 20 godina i nešto više od svog postojanja. Ideja je da već naredne godine budu dani Temerinu u opštini Ribnik i tako da se i naši građani upoznaju šta je to zanimljivo i s čim je bogat opština Temerin. Koliko je značajno da se održavaju odnosi između ove dve opštine? Pa gledajte, ideja o bratimljenju nije slučajna. Znači, po nekim procenama preko 3.500 stanovnika u Temerinu je vodi porijeklo sa područja opštine Ribnik i one su najveća poveznica ove dvije opštine i sam taj podatak, ta činjenica govori više koliko je to značajno i šta znači saradnja na svim nivoima između ove dve opštine.